Na trgu Isabega u Novom Pazaru održano je veče Kur'ana, ilahije i kasida povodom meseca rođenja poslanika Muhameda alejhiselam i ujedinjenja dve islamske zajednice. Manifestaciji su prisustvovali brojni vernici, predstavnici tri najveće bošnjačke stranke u Sandžaku, predstavnici Generalnog konzulata Republike Turske u Novom Pazaru, kao i predstavnici okolnih opština. Govoreći o rebalansu budžeta u Narodnoj skupštini, dr. Muamer Bačevac naglasio je da su njime obezbeđena sredstva za nastavak izgradnje omladinskog centra koji će biti jedan od najmodernijih i najvećih ne samo u Srbiji već i u regionu. Bačevac je pohvalio nastavak finansiranja projekta od najvećeg značaja za Novi Pazar i Sandžak kliničkog bolničkog centra i ukorićavanje reka u Novom Pazaru. Pozdravio je najavu da će izgradnja brze ceste Novi Pazar-Kraljevo početi najkasnije u maju naredne godine. Bošnjačko nacionalno vijeće pozvalo je bošnjačke parlamentarne političke stranke na sastanak 27. avgusta sa ciljem odpočinjanja razgovora o zajedničkom nastupu na predstojećim parlamentarnim izborima koji će biti održani u Srbiji. Predsjednik te institucije, Fuad Baćićanin, poručio je da je političko jedinstvo Bošnjaka od posebnog značaja za ostvarivanje njihovih interesa i jačanje političkog uticaja u Republici Srbiji. U sredu promenljivo oblačno vreme sa dužim sunčanim intervalima, a lokalna pojava kratkotrajne kiše ili pljuska očekuje se samo u brdsko-planinskim predelima. Najviša dnevna temperatura od 28 do 32 stepena.